izvolite. Dobar dan, HDZ. Je, izvolite. Recite, koga bi mi mogli malo spojiti, evo vidim, čuo sam da Polančec je u Turopolju u zatvoru, na odjelu da čuva ovaj, kako bi to rekao, tamo gdje su uzgajalište riba, pa tjera ptice da ne jedu ribe. Pa mi nije jasno kako su mogli dovesti do toga da im jedan čovjek koji je bio u vrhu HDZ-a sad bude strašilo. Ne znam s kim da vas spojim, za to, ali eto, spojit ću vas nekim pa... Dajte, molim vas, mislim, to je... Glavno tajništvo HDZ-a, izvolite. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. E, imam samo jedno pitanje. Evo, upravo ovaj sam pročitao da je gospodin Polančec na odsluživanju kazne u Turopoljskom zatvoru i da je na odjelu gdje je uzgajalište riba da tjera ptice da ne jedu ribe. Pa me zanima samo evo vaše stajalište. Kako ste mogli dopustiti da jedan Polančec postane strašilo? Gospodine, ne želim komentirati takve stvari. Ali on je... Pazite, on je bio u vrhu HDZ-a, potpredsjednik vlade, sad je strašilo, tjera ptice. Gospodine, ispričavam se, ne želim komentirati takve stvari. Pa je možda tu gospodin Karamarko da ga pitam? Prenijeću vašu poruku. A ćete zapisat? Da. Kao gospodine Karamarko, zašto ste dopustili da Polančec bude strašilo? Prenijeću, hvala vam. Hvala vam, Bog. Doviđenja.